Minimalna cena rada biće povećana za 8,6%, odnosno da cena po satu rada bude 155 dinara, odluka je koju je donela vlada Srbije. Sa ovom odlukom se međutim nisu usaglasili predstavnici sindikata koji su tražili 10% povećanja cene rada. Mislimo da u ovom momentu negde oko 160 dinara bi bila cena koja bi bila prihvatljiva. Ljudi odlaze iz zemlje, nema radne snage, nemaju kvalitetnog kadra i njima je neophodno dobar kadar i da zbog toga tako niskih cena odlaze, to je neprihvatljivo. Zajednički jezik našli su u stavci da minimalac mora da pokrije minimalnu potrošačku korpu od 36.000 dinara, što je, kako su se složili, za 2 do 3 godine i ostvarljivo. Samo povećanje i plata i penzija i ukidanje nekih naknada i zakon o naknadama i svemu onome što će biti do kraja godine, a što će, da kažem, uticati na to da stvori uslove da sledeće godine možemo da pričamo o još jednom povećanju minimalne cene rada i o tome da, kao što je vaš kolega pitao, da li možemo za nekoliko godina da dostignemo minimalnu potrošačku korpu. Poslednja korekcija najniže cene rada bila je u januaru ove godine, kada je minimalac sa 130 povećan na 143 dinara. Minimalac će sada iznositi 27.022 dinara. S jedne strane, realno povećanje, čak i malo više od onih realnih parametara kada gledate i stopu rasta ekonomije, produktivnosti i inflaciju. Minimalna zarada trenutno iznosi 143 dinara po satu, što je oko 24.000 dinara neto mesečno, dok će novo usvojeno od 27.022 dinara stupiti na snagu od 1. januara naredne godine.